Za ovaj napad Beovuk ima 30 sekundi. Igrač Beovuka broj 10, prva lična greška i prvi faul Beovuka u prvom poluvremenu. Do kraja poluvremena 18 minuta 11 sekundi. I prva trojka na današnjoj utakmici, rezultat je 4-3. Igrač Hemofarma broj 9, prva lična greška i prvi faul Hemofarma u prvom poluvremenu. 17 minuta 22 sekunde do kraja prvog poluvremena. Šesnaest minuta, 50 sekundi do kraja prvog poluvremena. I druga trojka za ekipu Hemofarma, 4-8. Igrač broj 9 Hemofarma, druga lična greška, koš važi. Rezultat je 6-8. Hemofarm je do sada napravio dve lične greške, Beovuk jednu. 15 minuta 53 sekunde do kraja prvog poluvremena. Thank you.
Igrač Hemofarma broj 7, prva lična greška i treći faul Hemofarma u prvom poluvremenu. 15 minuta 23 sekunde do kraja prvog poluvremena. Sedam, deset. Igrač Beovuka, broj 7. Napravio je svoju prvu ličnu grešku i to je drugi faul Beovuka u prvom poluvremenu. 14 minuta 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. Igrač Hemofarma broj 9, treća lična greška i četvrti faul Hemofarma u prvom poluvremenu. 13 minuta 52 sekunde do kraja prvog poluvremena. Igrač Beovuka, broj 9, prva lična greška i treći faul Beovuka u prvom poluvremenu. 13, prva lična greška i peti faul Hemofarma u prvom poluvremenu. Sedam, dvanaest. Sedam, dvanaest.
9-12. Igrač Hemofarma broj 13, druga lična greška i šesti faul Hemofarma u prvom poluvremenu. Igrač broj 9 Hemofarma, četvrta lična greška i sedmi faul Hemofarma u prvom poluvremenu. Hemofarm je 11 minuta 39 sekundi pre kraja prvog poluvremena ispunio bonus. Treća trojka za ekipu Hemofarma plus slobodno bacanje. Igrač Beovuka broj 10 napravio je svoju drugu ličnu grešku. Jedanaest šesnaest. Jedanaest, osamnaest. I prva trojka za ekipu Beovuka. 14-18. Šesnaest, osamnaest. Thank you.
Igrač broj 14, Hemofarma. Prva lična greška i timeout zatražila je ekipa Hemofarma. Sedamnaest, osamnaest. Osamnaest. Igrač Beovuka, broj 4. Prva lična greška i peti faul Beovuka u prvom poluvremenu. 8 minuta i 11 sekundi do kraja. Igrač Hemofarma broj 7 napravio je drugu ličnu grešku. Igrač broj 7, Hemofarma, treća lična greška. Dvadeset i dva osamnaest. Dvadeset i dva, dvadeset.
Igrač Beovuka broj 7, druga lična greška i šesti faul Beovuka u prvom poluvremenu. 6 minuta 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. 22-21. Igrač Hemofarma broj 14 napravio je svoju drugu ličnu grešku. Igrač broj 4 Beovuka napravio je svoju drugu ličnu grešku i 6 minuta 24 sekunde pre kraja u prvog poluvremena Beovuk je ispunio bonus. 10 Hemofarma napravio je ličnu grešku u napadu. 24-25. Igrač broj 4 Beovuka, treća lična greška. 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. 24-26. 24-27. 7 napravio je svoju treću ličnu grešku. 4 minuta 52 sekunde do kraja prvog poluvremena. 24-28. 24-29.
koraci. Igrač Hemofarma broj 12 napravio je svoju prvu ličnu grešku i to u napadu. Četiri minuta 21 sekunda do kraja prvog poluvremena. Dvadeset i devet. Dvadeset i pet, 31. Dvadeset i sedam, 31. Igrač Hemofarma broj 12, druga lična greška. Dvadeset i devet, 31. Vodi Hemofarm. Igrač broj 13. Hemofarma, treća lična greška. Igrač broj 4. Hemofarma, prva lična greška. Dvadeset i
31 31 31 31, 2 minuta 15 sekundi do kraja prvog poluvremena. I još jedna trojka za ekipu Hemofarma, 31-34. Igrač Hemofarma broj 15, prva lična greška. I to je 32-34. Trojka za ekipu Beovuka, ja mislim da je to druga na današnjoj utakmici, poslednji minut prvog poluvremena, 35-34 za Beovuk. Igrač broj 15, igrač broj 15 Hemofarma napravio je drugu ličnu grešku, a ekipa Hemofarma zatražila je svoj drugi timeout u prvom poluvremenu. Trideset šest. I gotovo je prvo poluvreme. Počinje drugo poluvreme utakmice Beovuk Hemofarm.
Igrač broj 7, Hemofarma, četvrta lična greška. ...37-38. ...39-38. Igrač Hemofarma broj 7, peta lična greška i drugi faul Hemofarma u drugom poluvremenu. 18 minuta 46 sekundi do kraja utakmice. Igrač Beovuka broj 13, prva lična greška i prvi faul Beovuka u drugom poluvremenu. ...41-38. Koš važi, a igrač broj 7, četvrta lična greška. I to je drugi faul Beovuka u drugom poluvremenu. ...41-40. 17 minuta do kraja utakmice. ...43-40.
I još jedna trojka za ekipu Hemofarma, rezultat je 43-43. Igrač Hemofarma, broj 14, treća lična greška i treći faul Hemofarma u drugom poluvremenu. Igrač broj 14, Hemofarma, četvrta lična greška. Igrač Beovuka broj 13, druga lična greška, treći faul Beovuka u drugom poluvremenu, još 15 minuta, 10 sekundi do kraja. Ekipa Hemofarma je postigla još jednu trojku. Igrač Hemofarma broj 4, druga lična greška, peti faul Hemofarma u drugom poluvremenu. Rezultat je 43-46 za ekipu Hemofarma. Jako puno trojki. Evo još jedna trojka za ekipu Beovuka, 46-46. Rezultatski vrlo neizvesna utakmica. Igrač Beovuka broj 5 napravio je svoju prvu ličnu grešku i četvrti faul Beovuka u drugom poluvremenu, a igrač Hemofarma broj 13 pucaće 3 slobodna bacanja.
46-47. I 46-49. Četrdeset šest pedeset jedan. Pedeset jedan. Igrač Hemofarma broj 8 napravio je svoju prvu ličnu grešku i to je šesti faul Hemofarma u drugom poluvremenu. 11 minuta 19 sekundi do kraja utakmice. Igrač broj 13 Beovuka, treća lična greška, peti faul Beovuka u drugom poluvremenu. Igrač Hemofarma broj 8
druga lična greška i to je sedmi faul Hemofarma u drugom poluvremenu. 10 minuta 35 sekundi do kraja utakmice. I igrač broj 7, Beovuka, peta lična greška. I to je 51-54. Koraci. Pedeset šest, 54, 8 minuta 14 sekundi do kraja utakmice. Igrač Hemofarma broj 15, treća lična greška. Oh.
7 minuta 29 sekundi do kraja utakmice. 57-54.51-54. Time out Hemofarm. Igrač broj 4, Beovuka, četvrta lična greška i 6 minuta 14 sekundi pre kraja utakmice, Beovuk je ispunio bonus. Thank you.
65-56. Igrač Beovuka broj 6, prva lična greška. Tri minuta 55 sekundi do kraja utakmice. 65-58. Igrač Beovuka broj 10, treća lična greška. Igrač Hemofarma broj 15, četvrta lična greška. 68-60. Igrač Beovuka broj 6, druga lična greška. 69-61. I još jedna trojka, 69-65. Dva minuta do kraja utakmice. Thank you.
Igrač Beovuka broj 6, treća lična greška. Šezdeset devet, šezdeset šest. Šezdeset devet, šezdeset sedam. Minut 41 sekunda do kraja. Sedamdeset jedan, šezdeset sedam. Igrač broj 8, Hemofarma, treća lična greška i lična greška u napadu. Sedamdeset dva, šezdeset sedam, minut i 10 sekundi do kraja utakmice. Sedamdeset tri, šezdeset sedam. Igrač Beovuka broj 14, prva lična greška. Sedamdeset tri, šezdeset osam, 29 sekundi do kraja. Sedamdeset tri, šezdeset devet. Igrač Hemofarma broj 15, peta lična greška. Dvadeset šest sekundi je ostalo do kraja. Sedamdeset četiri, šezdeset devet. Sedamdeset pet, šezdeset devet. I još jedna trojka, to je 75-72. Igrač Hemofarma broj 13, četvrta lična greška.
Još 14 sekundi do kraja. I 76-72. Igrač Hemofarma broj 5. Prva lična greška. Sedamdeset osam, sedamdeset dva.